Fantastičan vatromet i nekoliko bakljada nisu bili dovoljni da fudbaleri Crvene zvijezde uzvrate svojim navijačima onako kako zaslužuju. Nerešen rezultat protiv outsidera TSC je veliki peh pred utakmicu sa Monakom u Ligi Evrope. Osim toga, topi se bodovna prednost u domaćem prvenstvu, tako da će Crvena zvijezda imati težak zadatak da u nastavku sezone zadrži potpunu koncentraciju na oba fronta. Dodatno brine što se Zvijezda odrekla provjerenih napadača i povjerenje ukazala nekim igračima koji rijetko postižu više od jednog gola na utakmici. Sve ove odgovore dobit ćemo već za 4 dana. Ostanite na našim kanalima jer ćemo Crvenu zvijezdu pratiti na Marakani na svim utakmicama u Evropi.